Deco, vidite ko je došao. Vidite ko je došao. Ciao. Ciao. Stvarno? Pokaži mi stavi koređa. Ajde to ću ja posle vaka da ću pokažem šta ja znam. Hoću, polako. Ajde, polako. Marko, gdje sadimo? Gdje sadimo? Ajde, ajde. Marko, Marko, bravo. Gledaj ispred. Bravo. Koga sam ti najbolji? Svake nedelje će biti na drugoj lokaciji kod nas. Kako ga zove? Da tu od ovog